Dajte nam šansu i vidjet ćete koliko možemo i koliko znamo. Tako su mališani sa Down sindromom pokazali svoje umijeće i vještine u kuglanju. Tako na specifičan način obilježen po 12. put Međunarodni dan osoba sa Down sindromom. Ove aktivnosti organizujemo zajedno u saradnji sa sportsko-rekreativnim udruženjem Sunce u Banja Luci, koji aktivno radi na promociji sporta za lica s poteškoćama u razvoju i njihovom uključivanju u sve sportske aktivnosti, atletske mitinge i sve ono što prati sport. Sa nama je danas također i predsjednica udruženja Ljubav za ljubav iz Crne Gore, Sara Bero, majka dvije djevojčice sa Down sindromom, koja promoviše generalnu inkluziju i sve ono što našoj djeci treba u regionu. S njom smo ostvarili jako dobru saradnju i tu saradnju ćemo nastaviti i u budućnosti. I naravno, zahvaljujemo se našim institucijama, gradonačelniku grada Banja Luke, odborniku Pećancu, pomoćniku direktora Centra za socijalni rad, za podršku ne samo ovoj manifestaciji, nego svemu onom što mi generalno radimo. Podršku u servis centru Dajte nam šansu zvjezdice kroz razne inicijative pruža odbornik Bojan Pećanac. Već ima, kaže, novu ideju. Vjerovatno javno zna, u proteklom periodu na moju inicijativu su povećale kazne za one osobe koje parkiraju na mjesta označena sa licem sa invaliditetom i u kratkom roku smo prikupili sigurno preko 100.000 konvertibilnih maraka iz tih kazni. Moja ideja je da u toku naredne sedmice organizujem jedan sastanak sva lica koje okupljaju lica sa invaliditetom i udruženja koje okupljaju djece sa poteškoćama u razvoju i da nađemo način kako bi ta sredstva mogli vratiti tim udruženjima, a da ta udruženja na najbolji mogući način ta sredstva iskoriste i da bude više ovakvih dešavanja. Ovo je život, ali trudimo se da je inkluzija kod nas prisutna, da je to način života, ophođenja, ponašanja nas kao grada i nas kao ljudi, kazao je banjalučki gradonačelnik Draško Stanjevuković. Kako je istakao, zajedno sa servis centrom Dajte nam šansu zvjezdice, grad svakodnevno radi na afirmativnim značajnim mjerama i politikama. Zajedno sa udruženjem Dajte nam šansu zvjezdice, evo ovdje sa svim ustanovama, institucijama, svakodnevno radimo na afirmativnim značajnim mjerama i politikama. Ponosan sam na naš dom omladine, koji danas ima jedan inkluzivni kafić gdje rade ova djeca, gdje donese korist društvu, zajednici, gdje rade sa svom drugom djecom, licima, osobama, dakle nisu samo djeca, osobe, ljudi prije svega, koji se osjećaju kao korisni i vrijedni posvećeni članovi ovog društva, što je suština. Gradonačelnik je ovom prilikom najavio da je u toku akcija Od Banja Luke s ljubavlju i pozvao sve da pozovu humanitarni broj 1414 za izgradnju kuće za privremeno i dugoročno zbrinjavanje djece, mladih i odraslih sa smetnjama u razvoju. Naše iskustvo je interesantno, ponekad pozitivno, ponekad teško. U svakom slučaju uvijek je zaista puno emocija. Smatram da je cilj ove akcije da se stanovništvo Banja Luke osvijesti o razvojnim poremećajima. Također smatram da je roditeljima potreban predah i da će izgradnjom ove kuće biti sigurni da je njihovo dijete na pravom mjestu. Sigurno bi imali više aktivnosti, više drugara, više se družili, više stručnog osoblja koje bi sa njima radilo, razne radionice. Akcija koja je pokrenuta za izgradnju kuće Predah je nešto što smo čekali jako dugo i na čemu smo zaista zahvalni gradu i gradskoj upravi. Pozovite broj 1414 za pomoć djeci sa posebnim potrebama izgradnju kuće Predah. Pozovite 1414.